Reč je o ženskoj osobi. U Sarajevu danas je kod francuske ambasade u ulici Mehmed Bega Kapetanovića i Ljubašaka pronađeno telo. Kako su bosanskim medijima javili čitaoci, na lice mesta stigli su policijske službenici. Kako bi proverili o čemu se tačno radi, novinari su pozvali operativni centar Ministarstva unutrašnjih poslova. Međutim, kako su kazali, još uvijek nemaju detaljnih informacija. Naime, reč je o ženskoj osobi.